Svi igramo sad. Da vidim jel kum isprljio tanjir, jest? Da? Neki su. Pa sve sam snimio kako su jeli. Milane, gdje će ni? Sam u šušnju ima jedna krva moje. Hey, Milan.
Čekaj, po polovacu još to. Ne može da duva. Ne može da duva. Čekajte nek tam. Bravo. Važno je vazdušno pada. O, sam balo. Pusti ga, pusti ga negdje. Ajde, Nekaj ga, pusti ga, nekaj ga. Ajde, mata, jebe!